Dobar dan, ja sam Borna iz Autozubaka, a ispred nas se nalazi najnoviji električni Volkswagenov model ID.7, snage 210 kW, odnosno 286 konjskih snaga, kapaciteta baterije 77 kWh, te dosegom od 613 km. Od vanjske opreme izdvajam prednje i stražnje parkirne senzore, kameru od 360 stupnjeva, LED svjetla sa dinamičkim žmigavcima, aluminijske naplatke 19 cola, zatamljena stražna stakla, grijani i električno sklopivi retrovizori, te IQ LED matrix svjetla. Iz unutrašnjosti izdvajam kožni multifunkcionalni volan, adaptivni tempomat, digitalnu instrument ploču, head-up display koji se nalazi ovdje, 15-inčni dodirni ekran s navigacijom, automatski klima uređaj, dva USB-C priključka te bežični punjač, naslon za ruku, sjedala su obložena alkantarom, te su električno podesiva sa funkcijom grijanja. Straga se nalazi individualni klima uređaj, dva USB-C priključka, naslon za ruku, te je stražna klupa priklopiva. Prtljažnik ima električno otvaranje i zatvaranje, otvor za skije, te vozilo ima jamstvo 6 godina ili do 150 000 km. A ukoliko želite saznati više informacija o vozilu i načinima financiranja, slobodno nam se obratite u najbližoj poslovnici Autozubaka ili nas kontaktirajte na broj 0800 54 32.